Kancelarija za mlade u Novom Pazaru pomoći će zainteresovanim mladim i uspešnim talentima da apliciraju na ovaj konkurs. Konkurs super ste, pod pokroviteljstvom Erste banke. Konkurs traje 4 dana i ovom prilikom pozivamo sve mlade, talentovane iz Novog Pazara da se prijave i budu dobitnici, jedni od dobitnika nagrade od 200.000 dinara koju dodeljuje Erste banka za najbolje i najtalentovanije mlade u Srbiji. Pozivamo mlade koji bi želeli da se prijave, da dođu do kancelarije za mlade i da zajedno sa njima popunimo aplikaciju i pomognemo da neko od naših mladih iz Novog Pazara, a siguran sam da ih ima dosta, koji mogu konkurisati na ovom konkursu, dobije nagradu od 200.000 dinara. Mlade koji su aktivni, talentovani i kreativni, a postigli su izuzetne rezultate u oblastima kojima se bave, Erste banka nagradit će kroz 4 glavne nagrade žirija, 12 nagrada na osnovu glasova javnosti i jednim specijalnim priznanjem za društveni aktivizam. Ukupni fond za nagrade je 1,5 miliona dinara.